Zagađivanje vazduha, sve manje zalihe pijaće vode, poskupljenje energije, izumiranje životinskih vrsta. Umjesto da smo se našli u situaciji da sa radošću iščekujemo novo doba, početak 21. vijeka obilježavaju ovakve rečenice i ove slike su nam svima poznate. Dok se lideri najrazvijenijih zemalja muče da pronađu rješenje za problem globalnog zagrijavanja i usvoje klimatski sporazum koji bi od 2012. godine zamijenio Kyoto protokol, naučnici upozoravaju na ozbiljne i dalekosežne klimatske promjene koje životu na zemlji mogu da nanesu ogromnu štetu. Svaka zemlja protiv ovakvih problema bori se na svoj način. Vlada Crne Gore je u maju 2008. godine usvojila predlog akcionog plana za realizaciju strategije energetske efikasnosti za period 2008. do 2012. godine. Crna Gora posvetila je posebnu pažnju razvoju energetske efikasnosti kroz projekat Godina energetske efikasnosti koji je trajao od oktobra 2008. do septembra 2009. godine. U hotelu Splendid 28. i 29. aprila održana je regionalna konferencija na temu energetske efikasnosti pod nazivom Održivi energetski menadžment u javnim zgradama od politike do lokalne akcije. Učestvovalo je oko 250 učesnika iz Crne Gore i regiona. U narednih pola sata vidit ćete priču koju smo posvetili o tome kako je sve to proteklo. Konferenciju je otvorio Branko Vujović, ministar ekonomije, koji je kazao da održavanje jedne ovakve konferencije visokog profila predstavlja efikasan način postizanja datih ciljeva. Prvi koraci koje smo preduzeli, i to uspješno, je stvaranje održivog i snažnog legislativnog i regulatornog okvira koji dovodi do stvaranja pozitivnog ambijenta u zalaganje u energetski sektor. Sve u cilju stvaranja sigurnih mehanizama snabdijevanja energijom. To smo postigli usvajanjem Zakona o energetici, Zakonom o energetskoj efikasnosti i Zakona o potvrđivanju statuta Međunarodne agencije za obnovljive izvore energije, čime se Crna Gora odvažno postavila kao proaktivni igrač u evropskim međunarodnim tokovima promocije zaštite životne sredine i smanjenja zavisnosti od fosilnih goriva. Njemački ambasador u Crnoj Gori Peter Plate kazao je da Crna Gora preuzima regionalnu ulogu i platformu o temama koje su izuzetno i podjednako važne za sve zemlje. Nema napretka bez inovacija koje omogućavaju preživljavanje i kvalitet života u našim zemljama. Potrošnja resursa se ne smanjuje žrtvovanjem, već suštinski razvijajući bolje tehnologije koje vrše uštedu resursa. Nastavljamo priču o tome kako je protekao prvi dan regionalne konferencije koja se održava u hotelu Splendid u Bečićima, koja je posvećena temi energetska efikasnost. Naš sljedeći gost je dr. Roland Ziller iz Njemačke, inače prvi potpredsjednik KfW banke za Evropu i Kavkaz. Možete nam dati neke konkretne rezultate o ovim projektima ovdje u Crnoj Gori? Da, mislim da prvi rezultati ovdje koji smo imali na strani snabdjevanje energije, to je što smo počeli otprilike prije godinu po dana sa bankama, tako da imamo neke banke u našem portfelju koje su počeli da daju kredite za energetsku efikasnost, to će trajati malo više i mi sada pripremamo projekte za javne zgrade sa ministarstvom ekonomije i za zaštitu životne sredine i za ministarstvom prosvjete za škole. Znači, zbog energetske efikasnosti djeca će imati bolje uslove u školama. Glavni govornik bio je profesor dr. Klaus Toffer sa višegodišnjim iskustvom u radu na projektima zaštite životne sredine i energetske efikasnosti. Vijek mora da bude vijek životne sredine jer je inače zemlja na kojoj se ne može živjeti prava prijetnja, upozorava Toffer. Evropska unija je odlučila o veoma ambicioznom programu visokoj energetskoj efikasnosti. Oni hoće da povećaju energetsku efikasnost do 2020. godine za 20%. To je sasvim ambiciozan cilj. Naravno, sve države moraju da doprinose. Daću vam veoma konkretan primjer, pogotovo što se tiče ove konferencije. Mi koristimo sada jako mnogo energije za grijanje, za električnu struju, ali također za korištenje naših električkih aparata i koristimo čak i više od 40 i više ove energije u zgradama. Dakle, veoma je potrebno da vidimo koji su standardi za energetsku efikasnost za zgrade. O tome se ovdje diskutuje.
savjetuju, javnim zgradama, u školama, u bolnicama, u ministarstvima i tako dalje, vi možete da povećate jako drastično energetsku efikasnost i da smanjite potrošnju energije. Mislim da je to broj jedan, a broj dva, to je svakako također da se pitamo koje su najbolje mogućnosti da koristimo također obnovljive energije, ali za to nam je potrebna pametna mreža. Morate da imate bolju mrežu i bolje kontakte sa proizvođačima energije. Mi možemo da smanjimo, vi i ja, da ono što koristimo, kako mi trošimo energiju. Stvarno je potrebno objasniti svim građanima u vašoj zemlji da se to tako radi u Evropi i van Evrope, jer to je preduslov da postanemo dobar član Evropske unije, a bit će nam drago da imamo Crnu Goru što je moguće prije kao članicu Evropske unije. Načelnica jedinice za infrastrukturu sekretarijata energetske zajednice kazala je da sebi ne možemo dozvoliti da rasipamo energiju koja je sve skuplja. Sekretarijat sarađuje sa Crnom Gorom i ona je već učinila veliki napredak usvojivši zakon o energetskoj efikasnosti, smatra Violeta Kogalnicianu, načelnica jedinice za infrastrukturu sekretarijata energetske zajednice. For once we have a law. Mi sada imamo zakon koji sad treba naravno da se implementira, a to znači da je Crna Gora također učinila napredak u usvajanje akcionog plana za energetsku efikasnost i zato mi zaisto smatramo da će Crna Gora da se razvije na isti način kao Srbija i da će implementirati taj akcioni plan, jer je veoma važno da imate akcioni plan, ali ako nemate dovoljno resursi i naravno i ljudskih resursi, onda imate problem sa implementacijom takvog akcionog plana. I zato smatram da je kooperacija sa donatorima i financijskim institucijama, ali također saradnja među zemljama u regionu, da je to divan, postoji divan primjer saradnje između Crne Gore i Hrvatske na nekim projektima, kao što je projekat između glavnih gradova u energetskom menadžmentu. Onda postoji jedan projekat o što se tiče podizanja svijesti, kampanje podizanja svijesti, gdje Crna Gora praktično prati primjer Hrvatske. Dr. Stefan Opitz, direktor za vodu, energetiku i transport u centrali GTCT u Njemačkoj, kazao je da je regionalna saradnja izuzetno značajna kada govorimo o projektima energetske efikasnosti. Konkretne rezultate možemo da vidimo tačno ovdje u Crnoj Gori. Ove godine imamo veoma uspjeh u energetskoj efikasnosti. Mi smo uspjeli da uštedu energiju i energetsku efikasnost da utemeljimo u stanovništvu. Mi smo uspjeli sa televizijskim spotovima i sa kampanjama da podižemo svijest o energetskoj efikasnosti i uštedi energetike kod stanovništva. Ova tema nije samo kod stanovništva veoma važna, već također kod građevinskih preduzeća i već je podizana ta nova svijest i tim putem moramo i dalje da idemo. Inovativna i dokazna tehnička rješenja za unapređenje energetske efikasnosti u javnim zgradama bila je jedna od tema konferencije o kojoj je govorio i generalni menadžer Bosch Thermotechnik DOO. U smislu proizvodnje energije ova institucija oslikava cjelokupan energetski miks od fosilnih goriva do obnovljivih.